Zamislite svijet gdje su plaće pravedne i jednakost je standard. Certifikat Equal Salary nije samo simbol, već je i dokaz vaše posvećenosti jednakosti plaća između muškaraca i žena unutar vaše organizacije. Jednaka plaća je zakonski uvjet. Nepoštivanje može rezultirati zahtjevima za naknadom štete, ali i kaznama. Postizanje jednakih plaća smanjuje pravne rizike, pomaže u izbjegavanju štete u ugledu i u izgradnji vaše pozitivne reputacije kao poslodavca s jednakim mogućnostima. Certifikat Equal Salary je vaš prvi korak prema pravednosti na radnom mjestu. Procesu certificiranja možete pristupiti ako ste organizacija s najmanje 50 zaposlenika, od kojih barem 10 čine žene. Proces se sastoji od 4 faze i provodimo ga u suradnji s kolegama iz društva PwC Švicarska. Do Equal Salary certifikata dijeli vas 6 do 18 mjeseci od potpisivanja ugovora, što ovisi o veličini i kompleksnosti vaše organizacije, a mi ćemo se na svakom koraku prilagoditi vašim potrebama. Certifikat Equal Salary vrijedi 3 godine, tijekom koje ćemo provesti 2 posjeta kako bismo vam pomogli održati standard. Nakon isteka 3 godine, proces je potrebno ponoviti.